Veliki pozdrav, evo nas pred novim druženjem i danas ćemo vidjeti jednu zanimljivu partiju odigranu u Kini. Inače, partija igrana 1996. otpočela je na sljedeći način: nakon lovca C4, italijanska partija. Crni se brani odbranom dva skakača, ali beli odlučuje se za napad, igra skakačem G5, Fried Liverov napad, tako da se ova partija nastavlja varijantom Traxlerovog protivnapada nakon lovca C5. Inače, slijedi uobičajeni napad, skakač uzima pešaka, preteći dami, preteći topu. U Traxlerovom kontranapadu ste navikli da vidite prvo žrtvu lovca, nakon toga kralj uzima, skakač uzima pešaka, daje šah itd. itd. Ova naša partija je nešto drugačija, jer se crni prvo odluče da pomeri damu i na taj način ostavlja protivniku mogućnost da ukloni topa, i to se dogodilo. Skakač uzima topa, sada slijedi napad pešakom na belog lovca. Beli odlučuje da se ipak povuče svojim lovcem, umjesto pešakom da uzme pešaka ili lovcem. I ipak slijedi skakač uklanja pešaka E4. Beli je pokušao da na brzinu skloni svog kralja i na taj način izbegne ove opasnosti, zadovoljan što je ipak skakačem osvojio topa, ali slijedi mali protivnapad crnoga, dama H4 i sada povećavanje pritiska na pešaka F2 sa tri napadača i samo dva branioca. Ne bi li spriječio ovaj trostruki pritisak crnoga, beli se odlučuje da igra pešakom g3 i uzvrati kontraudarom na protivničku damu. Tu smo i u prvom zanimljivom momentu igre. Crni se odlučuje na sve ili ništa, nastavlja sa napadom, skakač uzima pešaka g3, preteći, kao što vidite, protivničkom topu. Slijedi pešak uzima skakača, ali slijedi i fantastični napad crnoga, dama uzima pešaka dajući šah, koristići se vezanim pešakom, jer kao što vidite na toj dijagonali je crni lovac. Kralj jednostavno mora da se pomeri na h1 da bi uslijedio novi šah. Kralj se vraća na g1 i dolazak lovca h3 je velika opasnost, posle koje je jednostavno teško odbraniti ovaj napad. Bilo šta da igra beli, u našoj partiji se odlučio da igra pešakom d3, usledio je novi šah i to je ujedno bio posljednji potez ove partije, jer je beli predao partiju. Nakon toga bi usledilo kralj h1, dama g2, šah i mat. Šta je zanimljivo? Zanimljivo je da se vratimo na potez skakač uzima pešaka g3. Vidjeli ste da je u partiji igrano pešak uzima skakača i vidjeli ste šta se dogodilo do samog kraja. Umjesto ovog poteza vratit ćemo se jedan potez unazad. Šta bi se dogodilo da je beli pokušao da igra recimo topom? Da je pokušao da skloni svog topa i naravno izbegne uzimanje ovog skakača. Da li bi bolje prošao ili ne? Naravno, crni ima mogućnost da žrtvuje još jednu od figura. Lovac uzima pešaka, daje šah, jednostavno povuče kralja na polje f2 da bi nakon tog poteza sklanjanjem pešaka h2 dat bio novi šah i jednostavno izbačen kralj na treći red. Nakon tog poteza slijedi zanimljiv potez, skakač uzima lovca e2. Zanimljiv je po tome što u ovoj poziciji beli ne sme uzeti ovog skakača. Iz kog razloga ne bi smeo uzeti skakača? Šta mislite? Pa naravno, ako igra damom, dama uzima skakača, šta se događa? Dama f4, šah, i nakon tog poteza šta preostaje njemu? Preostaje mu pomeranje kralja, posle čega bi usledio mat u sljedećem potezu. I to bi bio kraj priče. Ako bi se vratili unazad na taj potez skakač uzima lovca e2, također ne bi bilo dobro igrati top uzima skakača iz istog razloga, jer i u ovom slučaju bi usledio mat dama g3. Ovo bi bilo nešto brže, čak šta više od prethodnog mata. Možemo da se vratimo još jednom unazad. Vratit ćemo se na potez skakač uzima lovca
I naravno nastaviti partiju na treću, u trećoj varijanti u kojoj igra beli sljedeći potez. Ako pokuša da prebaci svog topa na F liniju sa idejom da se brani topom, šta bi se dogodilo? Usledio bi prvo lovac G4, pokušaj da se zaštiti ovaj skakač na polju E2. Pretnja je nakon pomeranja ovog skakača napad i na damu s jedne strane, a pretnja je i napad na kralja. Tako da u ovoj situaciji ako beli jednostavno stavi svog topa i zakloni ovaj pritisak lovca, može da dođe do gubitka topa i u ovom slučaju kralj uzima lovca. Nije dobro jer slijedi pomeranje skakača na polje D4 sa šahom koji prosto izbacuje kralja na G4. Slijedi novi šah, kralj mora da se pomeri, posle čega slijedi ponovni šah skakačem, kralj se pomera na H5, dolazi na domet pešaku. Skakač uklanja u pretnju, ali pešak uzima skakača bi također bio mat. I tako bi se i još jednom završila ova partija pobedom crnoga. I to je otprilike sve. Postoje još možda neke zanimljive varijante koje nisam analizirao. Ako imate i vi neku dobru ideju, možete slobodno napisati u komentaru. Toliko za danas, hvala na pažnji.